Novogodišnja noć je svakako iza nas, a sigurnost građana je svakako bitna kako za novogodišnje praznike, tako i poslije. Upravo o toj temi razgovaramo i sa našom gošćom Adnanom Sprečić, portparol Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Dobro vam jutro, dobro nam došli i sretna vam nova 24. godina. Dobro jutro i vama svakako, našim gledaocima, u ime uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Ja također želim sretnu novu godinu svima, puno zdravlja, sreće, ličnog, profesionalnog uspjeha i naravno da budemo sigurni svi ovdje na području Tuzlanskog kantona. Gospođo Sprečić, da li su zabilježeni neki incidenti ili bezazleni izazovi tokom prošlih dana? Pa evo, kada je riječ o ovim praznicima prethodno, znači vjerski praznik, imali smo katolički Božić, imali smo dakle ovaj vikend u kojem je proslavljena nova godina, odnosno imali smo javni doček i priredbu na području Višegrada Tuzlanskog kantona, ovdje sa centralnim događajem u Tuzli. Ja mogu reći da se otprilike sve naše statistike u kojima mi vodimo službene evidencije pokazuju da nije bilo nekih odstupanja u odnosu na zabilježene evidentirane događaje u bilo koje druge dane u godini. Naravno, uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona i u ovom periodu provodila i provodiće i dalje do tamo negdje do okončanja, do 10. januara kada se završava manifestacija zima u Tuzli, obzirom da prestoji nam još i pravoslavni Božić. Dakle, provode se određene aktivnosti koje za cilj imaju podizanje sigurnosti na području Tuzlanskog kantona. To su mjere pojačanog nadzora koje se provode u više pravaca, prvenstveno kad je u pitanju očuvanja javnog reda i mira, zatim sigurnosti učesnika u saobraćaju i naravno po svim drugim aspektima kriminaliteta i tako dalje, korištenje nedozvoljeno pirotehničkih sredstava i tako dalje. Možete li nam kazati koliki je broj intervencija ili pružanje pomoći desio se tokom novogodišnje noći? Pa, evo, ja sad ne mogu reći tačan broj obzirom na veliki broj policijskih stanica na području Tuzlanskog kantona, ali statistički gledano mogu reći da je u toku ovog vikenda zapravo došlo do intervencije iz područja javnog reda i mira na dane 31.12. i 1.1. evo drugi prvi uzet ćemo svaki dan. Dakle, imali smo po dva slučaja narušavanja javnog reda i mira, što je, kako sam prethodno navela, u okvirima svih redovnih dana u godini. Dakle, nema nekih značajnih odstupanja. Što je karakteristično za ovaj period, ovaj vikend i ovaj doček nove godine, jeste da imamo određeni broj saobraćajnih nezgoda koji su također opet kreću u okvirima dnevnih statistika. Međutim, imali smo jedan događaj, saobraćajnu nezgodu sa teškom, sa smrtnom posljedicom, gdje je jedno lice smrtno stradalo na području Gračance na lokaciji Stjepan polje, gdje se radi o smrtno stradalom suvozaču iz jednog vozila, dok su dva vozača učesnika u saobraćaju također teško povrijeđeni. Evidentno i treba napomenuti, što je građanima Tuzlanskog kantona poznato, da se na području našeg kantona vrše određeni radovi na putevima, što lokalnim, tako i regionalnim magistralnim putevima, posebno u gradu Tuzla. Dakle, imamo otežan promet vozila u saobraćaju na području sjeverne saobraćajnice, iz koje razloga se saobraćaj usmjerava na južnu, te imamo prisutne velike gužve, na što smo naravno mi prethodnih dana ukazivali, molimo vozače za strpljenje i poštivanje propisa iz oblasti saobraćaja. Dakle, ja ponovo ovdje insistiram, obzirom na određeni broj saobraćajnih nezgoda u kojima je bilo i određeni broj povrijeđenih lica, kreće se negdje tamo u prosjeku, imali smo 10 nezgoda 31.12. sa 3 povrijeđena lica, 14 nezgoda 1.1. sa 13 povrijeđenih lica, 6 nezgoda 2. januara i tako dalje. Dakle, nije zanemariv i taj broj. Međutim, na svu sreću, jedina ova nezgoda koju sam spomenula da imala je neke teže posljedice. Isto tako, uprava policije u okviru svojih pojačanih aktivnosti je
usmjeravala, odnosno forsirala je i pojačani nadzor u smislu zaštite građana od neželjenih dejstava prilikom korištenja, odnosno neželjenih posljedica prilikom korištenja pirotehničkih sredstava. Te ja moram napomenuti da je to, da su evidentirane u ovom periodu tri teške povrede zbog upotrebe pirotehničkih sredstava. Dakle, prvog imamo dvije povrijeđene osobe, od kojih je jedna malodobno dijete, uzrasti oko 8 godina. I imamo jedno povrijeđeno lice 31.12. gdje također je došlo do teške povrede. Ono na čemu smo insistirali svo vrijeme, insistiramo i dalje, dakle, upotreba pirotehničkih sredstava često može izazvati teške posljedice. Ovdje imamo, dakle, tri teško povrijeđena građanina. O uzrocima ne možemo govoriti, ali često se radi o takvim sredstvima koja zapravo se prodaju ovdje na području Bosne i Hercegovine, da nisu prošla određene kontrole kvaliteta. Kada je riječ o ostalim događajima, što se tiče kriminaliteta, isto tako, dakle, evo, recimo drugog, prvog ne bilježimo ni jedno evidentirano krivično djelo. U vrijeme vikenda oko 10 krivičnih djela, 31.12., 1.11., otprilike, dakle, sve u okvirima ranijih statistika za sve redovne dane. Međutim, dakle, insistiram da se i dalje provodi, provoće se pojačani nadzor, posebno obrasti saobraćaja, narušavanja javnog reda i mira, te molim građan da se u skladu sa određenim odredbama zakona javnom redu, miru i ponašaju, također, naravno, u skladu sa propisima iz oblasti zakona osnovne bezbjednosti saobraćaja u Bosni i Hercegovini, u cilju podizanja stepena sigurnosti na što veći nivo, u cilju zaštite svih nas. Ono što ste vi spomenuli je pirotehnika. Možemo primijetiti da sve više maloljetnika, da tako kažemo, koristi pirotehnička sredstva. Kako to zapravo smanjiti? Da li je to sama svijest svih nas? Da li roditelji trebaju nešto poduzeti po tom pitanju? Pa u svakom slučaju, svi organi koji su uključeni, ajde da kažem, u sprečavanje, kao što znate, ja sam nedavno jedan apel vezano za to davala u ime uprave policije, gdje kaže da je zabranjena i prodaja i upotreba pirotehničkih sredstava, bacanje sa balkona, sa javnih mjesta, pucanje iz vatrenog oružja i tako dalje. Na svu sreću, evo, ne imamo povrede od upotrebe vatrenog oružja. Međutim, što se tiče pirotehnike, pored toga što se organi zaduženi za to bore i nastoje boriti da se ona suzbije, dakle, i prodaja i korištenje, naravno, veliki doprinos morali bi i mogu dati i roditelji, posebno roditelji maloljetne djece. Obzirom da je to jedan način slavlja, ne možemo kazati da je to sad neka aktivnost za koju mi pretpostavljamo da će izazvati zabranjenu posjetu, ali se uvijek moramo ponašati u skladu s time da upotreba pirotehničkih sredstava u ovim uvjetima, kako sam rekla, bez odgovarajuće kontrole kvaliteta, može izazvati neželjene posljedice. Evo, ja sam spomenula, dakle, i teške tjelesne povrede udova, najčešće povrede oka, kao što smo imali slučaj ovdje u novogodišnjoj noći. Dakle, roditelji, ako već smo u situaciji da to upotrebljavamo, jer znamo da ne možemo u potpunosti suzbiti upotrebu pirotehničkih sredstava, vodite računa da sa takvim sredstvima rukujete vi, a ne vaša malodobna djeca. Da, baš tako. Moram vas pitati, da li je primijećen porast ili smanjenje kriminalnih aktivnosti u odnosu na prethodne godine? Mislite posebno o novogodišnjoj noći? Pa ne, ili evo, ja sam rekla i nevezano i za praznike, za bilo koji drugi dan u godini i u odnosu na prethodnu godinu, statistiku, dakle, skrad 2022. godine, to se sve kreće u odgovarajućim okvirima koji su za nas sa statističkog gledišta, jel, obzirom da se naše analize provode po tom osnovu, zadovoljavajući. Kakva je saradnja MUP-a sa ostalim relevantnim institucijama tokom nove godine, ali naravno svakako i ostalih praznika? Pa u svakom slučaju uprava policije sarađuje u svim aspektima, dakle, vezano, evo, recimo, za upotrebu pirotehničkih sredstava, tu su nadležne inspekcije. Obzirom da ovdje imamo da se zabranjena prodaja može kretati u dva pravca, u smislu da bude kažnjiva po zakonu o javnom redu i miru kao prekršaj, ili u smislu da se radi o većem obimu prodaje, gdje se radi, dakle, onda o jednom krivičnom dijelu nedozvoljene trgovine.
U tom smislu sve inspekcije surađuju sa upravom policije, kako općinske inspekcije, tako i kantonalna uprava za inspekcijske poslove. I naravno, po pitanju saobraćaja, ukoliko se ukaže potreba za to, pozivaju se odgovarajuće nadležne inspekcije i mi uvijek imamo odličnu saradnju na tom planu. Znamo da je MUP Tuzlanskog kantona tokom 23. godine imao brojne, pa da kažemo, realizacije projekata. Da li će tako biti tokom 24. godine? Pa tako je uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona u okviru svojih raznih organizacionih jedinica organizuje što različite kampanje, što edukaciju. Kako u pogledu kampanja koje za cilj imaju produbljivanje svijesti kod građanstva po pitanju određenih oblasti, odnosno tema, tako i edukaciju svojih kadrova, policijskih službenika, posebno iz određenih interesantno, da kažem, sigurnosnih pojava. U tom smislu upravo policija MUP-a teka, dakle, u okviru ocijeka za odnose sa javnošću, provodi javne kampanje koje su bile provedene su putem naše web stranice, određenih medija koji su bili naši partneri u ovim kampanjama. I naravno te kampanje se objavljuju na našem YouTube kanalu, tako da je građani uvijek mogu pogledati. U tom dijelu, u toku 2023. godine, upravo policija MUP-a TK provela je kampanje na temu maloljetničkog prijestupništva. Zatim u toku ljetne sezone kampanju Zaštitimo imovinu zajedno, koja je usmjerena, dakle, u zaštitu naše imovine u vrijeme godišnjih odmora, i negdje tamo pred kraj godine u skladu sa 9. decembrom, Međunarodnim danom borbe protiv korupcije, provedena je kampanja na temu sprečavanja korupcije. Kada je riječ o edukaciji, dakle, uprava policije MUP-a TK kontinuirano vrši educiranje svojih kadrova na razne, dakle, teme. U ovoj godini je to bilo uglavnom, dakle, nasilje u porodici. Provedeno je isto nekoliko modula od strane našeg odsjeka za edukaciju, za naše policijske službenike, u saradnju sa općinskim sudom u Tuzli, gdje smo imali i određene goste, predavače i tako dalje. I naravno, ta se edukacija prenosi i dalje putem odsjeka za edukaciju na policijske službenike, nadležnih policijskih stanica koji su neposredno izvršioci posla u smislu postupanja po prijavama nasilja u porodici. Također, uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona ima jednu u saradnji sa koordinacionim odborom za kontrolu malog i lakog naoružanja i sa Misijom Ujedinjenih naroda u Bosni i Hercegovini, UNDP, provodi i kampanju Poštuj život, ne oružje, koja je započela negdje u 10. mjesecu 2023. godine. Provodi se u 3 talasa, evo, dakle, 2 talasa su iza nas, provedena na temu rodno zasnovanog nasilja nad ženama, ubistava žena, i na temu odgovornog držanja i čuvanja oružja, gdje nam, dakle, predstoji ovaj treći talas koji će započeti negdje krajem januara mjeseca i trajaće tamo do 15.3.2024. godine. Misija Ujedinjenih naroda u Bosni i Hercegovini, odnosno Koordinacioni odbor za kontrolu malog i lakog naoružanja, prepoznao je, dakle, potrebu da se na ovim prostorima što više govori o štetnostima upotrebe, odnosno zloupotrebe vatrenog oružja, malog i lakog naoružanja, municije, eksplozivnih sredstava i tako dalje. I duži niz godina se provode ovakve kampanje od strane uprave policije Tuzlanskog kantona, odnosno na području cijele Bosne i Hercegovine, gdje je naša uprava, odnosno ministarstvo, daje učešće, odnosno doprinos. Taj treći talas koji nam predstoji upravo će biti poziv građanima za predaju nelegalnog oružja, što sam ja možda nekad gostujući u vašim jutarnjim emisijama i govorila, da to ide u pravcu da naš zakon o oružju, municiji, TK daje mogućnost građanima koji kod sebe posjeduju nelegalno oružje koje je zaostalo možda iz prethodnog rata ili ukoliko isto pronađu na javnim prostorima, otvorenim prostorima, što oružje, municiju, to je eksplozivne naprave, da isto mogu predati bez sankcije, jer je zakon kazao da se takvo oružje može predati ukoliko ne postoji nikakva akcija, odnosno određene radnje koje je policija već preduzela prema njemu. Gospođo Sprečić, hvala vam mnogo što ste bili naš gost jutarnjeg programa.
Hvala i vama, također sve najbolje još jednom u novoj 2024. godini. Hvala.